Čovjek, radnik, građanin, laburistima su njihovi interesi na prvom mjestu i njihova će prava braniti u Europi. Borit ćemo se za ravnomjerni, dakle, i uravnoteženi razvoj Europske unije, za model u kojem će radnička prava imati prioritet nad interesima krupnog kapitala, zaustavljanje privatizacije javnih dobara i komunalnih usluga, jer ono što se dešava trenutno u Hrvatskoj vezano za tu problematiku dešava se i na nivou Europske unije. Laburisti će se u Europskom parlamentu zalagati za transparentnost političara i neovisnost pravosuđa. Siromaštvo je problem cijele Europe i Tireli smatra da se protiv njega treba boriti sustavno. I to na način ne da dajemo socijalnu pomoć, najugroženima treba uvijek pomoći, nego u smislu da uklanjamo uzroke siromaštva sa kvalitetnim gospodarskim i ekonomskim programima i zalagat ćemo se za veću zaposlenost, jer definitivno smatramo da dobrom i kvalitetnom gospodarskom politikom to jeste moguće. Građanima je na koncu poručila da ozbiljno shvate izbore, jer se više od polovice za njih važnih pravila i zakona donosi upravo u Europskom parlamentu. I građani konačno moraju shvatiti koliku moć imaju i na koji način mogu participirati u budućnosti, u smislu da ta budućnost bude u njihovu korist, a ne na njihovu štetu. Laburisti na europske izbore izlaze samostalno. Nadaju se da će u parlamentu imati svoja dva zastupnika, odnosno jedan mandat više nego do sada.